Na dvodnevnoj konferenciji prisutno je oko 600 učesnika. Prijavljeno je više od 150 projekata iz oblasti energije, infrastrukture, turizma i poljoprivrede ukupne vrijednosti 11,5 milijardi eura. Projekti su ponuđeni investitorima iz Saudijske Arabije, Arapskih Emirata, Kine, Katara, Malezije, Turske, Indonezije, Jordana, Kuvajta i drugih. Prema riječima organizatora, ova konferencija organizovana je s namjerom da se od Sarajeva napravi atraktivno mjesto na mapi svijeta za ulaganja. Želimo da napravimo brend od Sarajeva, da Sarajevo bude brend za investitore, kooperaciju, saradnju, da bude centar jugoistočne Europe i da druge investicije u jugoistočnu Europu idu preko Sarajeva. Predsjedavajući BiH Haris Silajdžić smatra da je ovo najbitniji događaj u regiji u novijoj istoriji BiH. Prema njegovim riječima, izuzetno je važno što se na forumu predstavlja 40 projekata iz oblasti energije s obzirom na velike BiH energetske potencijale. Use of resources in Europe is 98%. Prosječno korištenje energetskih resursa u Europi je 98%, a u BiH ta iskorištenost iznosi 36% zato što nismo imali vremena da to dalje razvijemo. Sada to želimo dalje razvijati našu infrastrukturu i druge resurse. Generalno gledajući, BiH je stabilna zemlja koja je otvorena ka poslovnom djelovanju i oni koji rade u BiH smatram da vrlo dobro posluju i ostvaruju profit. U uvodnom obraćanju premijer Turske Recep Tayyip Erdogan kazao je da za ekonomski razvoj i privlačenje stranih investitora BiH treba iskoristiti geopolitički položaj, a posebno je naglasio važnost sigurnosti i političke stabilnosti zemlje.